Nakon odluke u veze sa Nacionalnom i Univerzitetskom bibliotekom Bosne i Hercegovine, gost dnevnika je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit. Gospodine Šmit, hvala vam što govorite za našu televiziju. Evo, prije svega, dakle, problem nerješenog statusa Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine već godinama vlasti u Bosni i Hercegovini guraju pod tepih. Bez finansiranja i upravljačke strukture ugrožen je opstanak ove kulturne institucije od državnog značaja. Zašto vlasti nisu riješile ovo pitanje, zašto su izostali konkretni potezi i hoće li ovaj vaš nalog koji ste danas donijeli biti jedino moguće rješenje za funkcionisanje Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Thank you. Hvala vam lijepo. Moram reći da je ovo tipična situacija za Bosnu i Hercegovinu. Sa jedne strane se radi o pitanju koje je izuzetno komplikovano, a istovremeno u pitanju je stvar koja je vrlo jednostavna. Kada govorimo o ovom komplikovanom dijelu ovog pitanja, komplikovano je utoliko što još uvijek nije potpuno jasno ko ima odgovornost za imenovanje rukovodećeg kadra u ovakvim institucijama, dakle, da li je to Vijeće ministara ili to Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Od 2009. bilo je nekih nastojanja da se ovo pitanje riješi, međutim, još uvijek nije ustanovljeno onako precizno. A s druge strane, jednostavan dio ovog problema jeste kada sebi postavimo pitanje da li je moguće da imamo jednu zemlju u središtu Evrope gdje nije moguće da ta zemlja upravlja svojim kulturnim nasljeđem, gdje ne postoji mogućnost da se izdaju knjige, publikacije i ostali naučni radovi. Dakle, to je nemoguće da imate takvo stanje. Na osnovu ovog mog naloga ja sam zatražio od Vijeća ministara da ustanovi ko u stvari ima tu nadležnost. Mojim nalogom za Vijeće ministara dat je rok od 7 dana, dakle da oni ustanove ko ima nadležnost za ovakva imenovanja. Kada su u pitanju hitne potrebe ove ustanove, na osnovu mog naloga dato je odobrenje rukovodećim ljudima, odnosno zaposlenicima biblioteke, da mogu da plate ove račune koje sada trebaju da plate, nadati se sa računa na kojima će, dakle sa bankovnih računa na kojima će biti osigurana sredstva koja su obećana. Također u ovom periodu bilo je podrške od strane ministrice Bošnjak, također i UNESCO koji su i nekih drugih institucija koje su nastojale da pruže podršku u rješavanju ovih pitanja, ali drago mi je da sam čuo da je danas i kada je u pitanju koalicije na vlasti bilo nekog raspoloženja, dakle radi se o političkim strankama iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, Banja Luke, Sarajeva i Mostara, dakle bilo je nekog raspoloženja da se razgovara o ovom pitanju i da se ono i riješi. Prošle sedmice upozorili su iz Međunarodne agencije za standardni broj knjige sa sjedištem u Londonu da je zbog trenutne situacije obustavljena i dodjela standardnih, odnosno matičnih brojeva, kao i objava i izdavanje knjiga. Upućeno je pismo i vama, kao i ključnim domaćim adresama kojim je traženo hitno rješenje za Nacionalnu i Univerzitetsku biblioteku Bosne i Hercegovine. Hoće li biti otklonjen zastoj i blokade izdavaštva? Mislim da ću biti u mogućnosti da na osnovu ovog naloga sada u toku sljedeće sedmice obavijestim London da je ponovo moguće da izdanja i knjige u Bosni i Hercegovini dobiju ovaj međunarodni standardni broj ISBN, ISNN i drugi brojevi koji se izdaju za različita izdanja i publikacije, i mislim da će to biti moguće sada, dakle, ne samo ovdje u Sarajevu i kada je u pitanju izdavaštvo ovdje, nego i da se to odnosi na ostatak Bosni i Hercegovine, dakle da će ta dodjela brojeva sada moći da ide svojim tokom u cijeloj Bosni i Hercegovini. Da li je potrebno, odnosno da li je vrijeme za sistemsko rješenje da ne bi i druge kulturne institucije od državnog značaja došle u ovu situaciju? Definitivno nam treba takvo rješenje, međutim potrebno je da se shvati da se ovdje ne radi o prošlosti ili o bilo kome pojedinačno, nego se radi o zajedničkoj budućnosti, i mislim da sve etničke grupe i bez obzira o kojoj političkoj stranci se radi ne trebaju ulaziti u bilo kakve sporove, nego nastojati da riješe ovako pitanje, jer mislim da na ovu biblioteku, dakle Nacionalnu univerzitetsku biblioteku, možete gledati
na sličan način kao što gledate, na primjer, na fudbalsku reprezentaciju. Dakle, imate te ljude, potrebno je osigurati da oni mogu da djeluju, da rade i potrebno je osigurati da imaju kvalitet. Gospodine Schmidt, hvala vam mnogo na razgovoru. Dakle, evo, čuli smo, gost dnevnika bio je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt.